Prethodnih nekoliko godina apotekarske ustanove čiji su osnivači gradovi ili opštine u Srbiji susreću se sa velikim problemima. Većina njih je doživjela likvidaciju. Prema posljednjim podacima širom zemlje funkcioniše još 8 takvih apotekarskih ustanova. Naša apotekarska ustanova je do ove, odnosno do prošle godine odolevala, međutim jednostavno situacija sa koronom dovela ih je dotle da i oni imaju značajne gubitke u poslovanju. U tom smislu, kao što ste i sami pomenuli, imaju dugovanje od 102 miliona dinara, međutim dospela dugovanja su u iznosu od 25, imaju potraživanja od 50 miliona prema RFZO-u, imaju svoju zalihu koja takođe ima određenu vrednost i u tom smislu ta dugovanja nisu kritična i nisu velika. Mi želimo da danas reagujemo na vreme, da donesemo ovakvu odluku koja će biti pravni osnov za oglašavanje te apotekarske ustanove. Nadležni u lokalnoj samoupravi razmatrali su iskustva Jagodine i još nekih gradova u zemlji u želji da pomognu u saniranju dugovanja i normalnom funkcionisanju apotekarske ustanove. Razmatrana su dva modela. Imamo dva modela, javno-privatno partnerstvo sa elementima koncesije i dugoročni zakup za period od 15 godina. Mi smo odlučili da je jednostavnije, brže i delotvornije da oglasimo apotekarsku ustanovu na dugoročni zakup od 15 godina sa zadrškom da apotekarska ustanova ne ide u likvidaciju, nego da nastavlja da postoji kao subjekt prava i u tom smislu da možemo, ukoliko vremenski period prođe ili ukoliko se okolnosti promene ili ukoliko se ugovor o dugoročnom zakupu ne poštuje od strane zakupca, taj ugovor raskinuti i apotekarska ustanova da nastavi sa svojim radom. Kako istakao zameni gradonačelnika Pirota Miloš Colić, cilj je da, pored saniranja celokupnog duga, zakupac preuzme i sve zaposlene u apotekarskoj ustanovi. Njih je trenutno 54. Colić očekuje da i usluga prema građanima bude još bolja. O ovoj odluci veće izjašnjavaće se odbornici na sutrašnjoj sednici Skupštine grada Pirota.